Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine do sada je okončala jednu fazu izbornog procesa, a riječ je o provjeri i ovjeri političkih subjekata. Ovjereno je 65 političkih stranaka, 24 nezavisna kandidata i 24 koalicije. Od danas pa do 14. jula teče rok za podnošenje kandidatskih listi u kojim ovjerene političke stranke i koalicije mogu dostaviti kandidatske liste. Nakon isteka roka, Centralna izborna komisija će vršiti provjeru i ovjeru kandidata i kandidatskih listi koje ispunjavaju zakonom propisane uslove za to. Neki od uslova za kandidate je da treba biti ovjeren kao birač registriran u izbornoj jedinici za koju se kandiduje, da nema nikakvih zabrana kandidovanja. Što se tiče kandidatskih listi, jedan od osnovnih uslova jeste da je kandidatska lista sačinjena u skladu sa izbornim zakonom u smislu zastupljenosti spolova. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine provodi i obaveznu zakonsku obuku članova lokalnih, odnosno općinskih i gradskih izbornih komisija i ona će trajati do 4. jula, nakon čega slijede druge aktivnosti koje se odnose na obuku. To je redovna obuka, uglavnom je prije svega namijenjena novim članovima koji do sada nisu provodili izbore, odnosno nisu bili članovi općinskih izbornih komisija, a i da bi oni nakon toga prenijeli to svoje znanje budućim članovima biračkih odbora za koje će lokalne izborne komisije organizirati obuke. Izborni proces za sada teče bez problema i sve aktivnosti provodi se u zadatim i zakonskim rokovima. Opći izbori u Bosni i Hercegovini bit će održani u nedjelju 12. oktobra 2014. godine.